Mi smo danas održali sednicu opštinskog veća po hitnom postupku da bismo stvorili uslove da 15. januara imamo i sednicu Skupštine opštine također po hitnom postupku. Razlog je obaveze da se usvoje predlozi programa javnih ustanova, isto tako predlozi finansijskih planova mesnih zajednica, a i ono što je novo od ove godine, usvajanje finansijskih planova organa opštine Šid. Znači, u pitanju su skupština opštine, u pitanju opštinsko veće, opštinska uprava, javno pravobranilaštvo, opštinsko pravobranilaštvo i predsjednik opštine. Imajući u vidu da, kažem, su rokovi na osnovu kojih posle stupanja na snagu svih ovih odluka koje se nadam da će skupština doneti, da su rokovi ti koji opredeljuju dalje aktivnosti i dalji rad svih ovih organa i sve ono što je potrebno da bi se realizovalo u toku godine, opredelili smo se da na ovakav način stvorimo zakonsku pretpostavku da se ovakva rešenja i donesu na samoj sednici skupštine koja, ponavljam, će biti 15. januara sa početkom u 9 časova.